Od školske 2015-2016. godine do 2019-2020. školske godine broj romske dece koja su upisala srednju školu raste. Tako je tokom 2015-2016. srednju školu upisalo 53 romska deteta, naredne godine 69, 2017-2018. 73, 2018-2019. 80 i 2019-2020. školske godine 104 deteta. Pokazuju podaci mobilnog tima grada Subotice. Posebno ohrabruje što se sve veći broj romskih devojčica uključuje u obrazovni sistem. Znači, praktično mi svake godine imamo povećani broj koje su da su upisane u srednje škole. Ono što se možemo pohvaliti da među njima ima dosta devojčica. I to je neki pravac u kom mi razmišljamo i kome idemo. Sad, posle ovoga dolazi i zapošljavanje. Šta sa ljudima koji završavaju neke škole pa i zapošljavaju? E sad, to je u sledećem koraku naš operativni cilj. U osnovnim školama je konstantan broj đaka Roma. Brojke pokazuju da su osnovnu školu tokom 2014-2015. godine pohađala 624 romska deteta, naredne godine 659, 2016-2017. 707, 2017-2018. 738, naredne 764 i ove školske godine 752 deteta. Ono što je za nas karakteristično da odskačemo, Subotica odskače od onog standarda, da su i recimo statistika kaže da iz romskih naselja 80% se deca upisuju u pripremno predškolski program, a većinsko stanovništvo 98%. Mi smatramo da smo možda malo ispod tog standarda za većinsko stanovništvo u pitanju upisa decu u pripremno predškolski program. U osnovnoj školi se upisuju 69%, a u većinskom stanovništvu 93%. Operativnim radom na terenu mislim da smo došli do ove cifre do 90% da su obuhvaćeni. Situacija po pitanju uključivanja romske dece u obavezan pripremni predškolski program je slična kao sa osnovnim školama. Tokom 2016-2017. školske godine predškolsku ustanovu kroz obavezan predškolski program pohađalo je 85 romske dece, naredne školske godine 80, dok je ove školske godine ovaj program završilo 92 deteta i to veći broj devojčica nego dečaka. Ono što možemo da kažemo da smo 18. i 19. već pravili inicijativu ka predškolskoj ustanovi da uključuju jaslice i predškolsko vaspitno obrazovanje. 18. i 19. godine bilo je 11 dece predškolsko vaspitno obrazovanje i dvoje dece u jaslice. Ove godine, 19. i 20. je bilo manje, imali smo dvoje dece u predškolsko vaspitno obrazovanje i jednu u jaslice. U kontaktu smo sa predškolskom ustanovom, imamo dobru saradnju, znači sad komuniciramo sa njima, pomažemo deci u roditeljima pri elektronskom upisu i krajnji rezultate ćemo vidjeti na kraju u septembru. Kako ističe koordinator mobilnog tima grada Subotice, za sada neformalno u planu je formiranje tima za vertikalno praćenje romske dece u obrazovnom sistemu i povezivanje celog sistema, kao i podsticanje dece da u što većem broju upisuju srednju školu.